Sankcijama niko nikada nijedan problem nije riješio. To je pokazano kroz istoriju. Ako u politici očekujete da dobijete neku korist zbog sankcija prema nekome drugome, jadna je ta korist. Ovako je odgovorio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić komentarišući da li će Srbija imati posljedice ako SAD uvedu sankcije Republici Srpskoj. Najavio je i sastanak sa srpskim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom i to već sutra. Posebno prezirem one i u Beogradu i u Banja Luci i u Sarajevu koji misle da se problemi rešavaju sankcijama. Razgovor je najbolji metod za rešavanje problema. Sutra ću razgovarati sa Miloradom Dodikom. U nedeljama pred nama razgovarat ću i sa Bakirom Izetbegovićem kao bošnjačkim liderom, jer smatram da je veoma važno da otvorimo srpsko-bošnjački dijalog. Trenutnu političku situaciju u Srpskoj komentarisao je i ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. Upitan je da li će kao prvi čovjek MUP-a preduzeti nešto, kao što je između ostalog hapšenje. Na primjer, hapšenju koga? Milorada Dodika. Zašto mislite da to treba raditi? Pa zato što evo vidimo šta spremaju europarlamentarci, upozoravaju na mnoge stvari, između ostalog se govori o sankcijama nakon formiranja i najave formiranja para institucije. Dobro, vidjet ćemo šta će onda raditi, to je sada politička priča. Ono što će raditi Ministarstvo unutrašnjih poslova će biti apsolutno u skladu sa zakonskim mogućnostima i zakonskim propisima. Vlada Republike Srpske će svoje odluke donositi na način kako to uvijek radi vlada. Lukač tvrdi i da spekulacije opozicije kako je on okrenuo leđa Miloradu Dodiku nisu tačne, te da on svoje mišljenje govori javno, ali nije otkrio da li se posljednjih dana slaže sa Dodikom. Ja sam član Vlade Republike Srpske i radim sve ono što vlada donosi na svojim sjednicama. To što opozicija priča svoje priče, oni imaju pravo da na svoje mišljenje i na svoje konstatacije, kao i svi drugi koji učestvuju u političkom životu, to je njihova stvar. Ja nikad nikom ne okrećem leđa, niti udaram bilo kome u leđa. Ono što radim, radim apsolutno otvoreno i moje mišljenje iznosim uvijek otvoreno. I kad god budem imao priliku ili potrebu da to uradim, ja ću to uraditi. Znači, moje mišljenje nikad neće biti bilo gdje iza leđa, priča po kuloarima. O mogućem uvođenju sankcija Republici Srpskoj govorio je počasni predsjednik PDP-a Mladen Ivanić. Moje pretpostavke su da će se prvo krenuti ka individualnim sankcijama i to ne od svih zemalja, već pojedinačno. Vjerovatno će to biti najaktivnije Sjedinjene Američke Države. To će dominantno ići političkim strukturama, političkoj eliti u Republici Srpskoj koja je upućena u ovo. Mislim da će se to vremenom proširiti na poslovne ljude koji budu protumačeni kao bliski Dodiku i toj strukturi. I predsjednik SDS-a Mirko Šarović kaže da postoji mogućnost da visoki predstavnik Kristijan Šmit smijeni Dodika, te da se teren za tako nešto sprema. Na kraju svega, imun na prozivke nije ostao akter samih dešavanja. Dodik kaže da se govor i argumentacija i kod Ivanića i kod Šarovića ne razlikuju od argumentacije SDA. Kada riječ o sankcijama, poručuje da ne podcjenjuju narod u Republici Srpskoj, ani staru biblijsku izreku. Nema ništa tajno što neće biti javno.